Jedan od prioritetnih ciljeva posljednjih godina jeste svakako povećanje obuhvata dece, tako da ove godine u predškolskoj ustanovi imamo 54 vaspitne grupe i 1304 dece, ali otvaranjem vaspitnih grupa u Prvomajskom svetu, zatim u Akademiji tehničko-vaspitačkih strukovnih studija, povećanje obuhva dece u predškolskoj ustanovi, a otvaranjem privatnog vrtića i verifikacijom osnovnih škola, povećanje obuhva dece predškolskog uzrasta na nivou grada. Tako da sada imamo obuhvaćeno oko preko 1600 dece na nivou grada nekim od institucionalnih oblika vaspitanja i obrazovanja, što je veoma visoka cifra i samim tim nadmašali smo republički prosek obuhvata u 2023. godini. Primera radi, na nivou Republike od ukupnog broja rođene dece jaslenog uzrasta obuhvat iznosi negde oko 25%, a kod nas je preko 40%, dok na uzrastu od 2,5 do 6,5 godina republički prosek u 23. godini iznosi 74,9%, a kod nas je čak 83% obuhvaćene dece ovog uzrasta predškolskim vaspitanjem i obrazovanjem. U velikoj meri je smanjena lista čekanja. Mi smo posljednjih godina otprilike imali listu čekanja koja je brala negde preko 200 dece i tu je bilo čak i dece koje su iz nekih od prioritetnih kategorija. Inače, pravilnik predviđa negde 13 do 14 prioritetnih kategorija dece za upis u vrtić. Dakle, među njima je bilo i dece čiji su roditelji zaposleni. Sada, trenutno, ta lista je dosta smanjena. Na listi je negde oko 40 dece jaslenog uzrasta i nekoliko dece za starije uzraste, ali zaista to su deca koja imaju vrlo, mislim, te porodice imaju vrlo mali broj bodova na rang listi, prosto ne ispunjavaju ni jedan od prioritetnih uslova za upis u vrtić. Naravno, planira se i proširenje dalje i dati mogućnosti toj deci da budu obuhvaćena predškolskim vaspitanjem i obrazovanjem kada se stvore mogućnosti za to.